Po čemu je Accent Prime poseban? Accent Prime je poseban i jedinstven uređaj na tržištu zato što koristi posljednju riječ tehnologije iz Alma Lasera. Riječ je o ultrazvuku patentiranom na globalnoj razini koji koristi kombinaciju triju različita ultrazvučna vala koji vrlo fokusirano razbijaju masne stanice i na siguran, brz i učinkovit način nam pomaže da te masne stanice uklonimo iz organizma. Radiofrekvencija na Accent Primeu je jedna od najjačih na tržištu. Sa svojih 40,68 MHz 10 puta brže zategne kožu i ukloni celulit nego slični uređaji koji postoje danas na tržištu, a koji rade na svega 1 do 5 MHz. Dakle, Accent Prime, ono što Accent Prime u jednom tretmanu učini, drugim je uređajima sličnih konfiguracija potrebno barem 10 puta više.